Preventivna akcija merenja šećera u krvi u organizaciji Društva dijabetičara Gornjeg Milanovca, a u saradnji sa sestrama iz službe patronaže Doma zdravlja Gornji Milanovac održana je u holu Doma kulture. Organizatori su akciju ocjenili kao uspešnu, komentarišući da se Milanovčani odgovorno odnose prema svom zdravlju i da se redovno odazivaju na ovakve i slične akcije. Inače, ove akcije su da širimo svest o dijabetesu, o novim tehnologijama, koje su dostupne i koje upravo mi sprovodimo te edukaciju među našim građanima. Preventivne aktivnosti koje ovo društvo sprovodi su od velikog značaja, pa i u okviru današnje akcije vršena i obuka dijabetičara. Pravilna ishrana, mora se to primjećivati, pravilna ishrana, doručak, ručak i večer. Obavezno kuvano i obavezna fizička aktivnost usklađena sa lekovima ili već insulinom, koje, da li tip 1 ili tip 2. Jedno od naših pitanja odnosilo se na novootkrivene pacijente koji imaju dijabetes. Nažalost, od prošle godine imali smo 6 novootkrivenih slučajeva kod dece od 4,5 godina do 14,5 godina, što je, mislim, baš poražavajuće za nas, ali tako da je to neki trend i u Srbiji, a i u svijetu. Sljedeća preventivna akcija merenja šećera u krvi bit će održana posljednjeg petka u aprilu mjesecu.